Pa što sad oni neko priča ovo da je Žarkani, pa šta je on bio? Pa on je bio glavni komandant ovoga vojvođanskog bataljona. Žarko Zrenjan. To je bila borba. To je bila borba pa kako su ove ustaše pa njima je trebalo 2 godine da dođu do Zrenjanina. Ustašama. Da. I onda je da nisu oni njega vatali. Kako je on vatali njega? To je bio rat. Rat. Rat i on je stradao u borbi. On je stradao, on je bio glavni komandant. Komandant vojvođanskog korpusa. A drug Tito. Pa drug Tito, taj je bio s Ustašom.